Komemoracija povodom smrti predsjednika fudbalskog kluba Dolina Miroslava Kovača održana je u prostorijama Padinskog fudbalskog kluba 29. augusta. Na njoj su se od Kovača oprostili njegovi prijatelji, predsjednik nadzornog odbora Doline Pavel Roharik, predsjednik fudbalskog saveza opština Kovačica Opovo Predrag Perović i predsjednik opštine Kovačica Miroslav Krišan. Komemoraciji i sahrani su prisustvovali predstavnici svih klubova sa teritorije naše opštine, predstavnici fudbalskog saveza područja Pančevo, sadašnji i bivši fudbaleri, treneri i članovi rukovodstva Doline, kao i fudbalski aktivisti sa područja celog Banata. Kovač je preminuo 27. augusta posle duže i teške bolesti. Igrao je fudbal u Dolini i mlađim kategorijama OFK Beograda. Sa nepunih 30 godina 2003. godine postaje predsjednik Doline. Crveno-plavi su za vreme njegovog mandata boravili 2 godine u prvoj Južnobanatskoj ligi, 3 u Vojvođanskoj ligi, 6 u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina i 1 sezonu u prvoj ligi Srbije, što je uspeh koji nije zabeležen u istoriji fudbalskog sporta na teritoriji opštine Kovačica. Dolina je pod rukovodstvom Miroslava Kovača bila odlično organizovan i finansijski stabilan klub, a u prvoligaškoj sezoni 2013-2014. spadala je među 6 najboljih klubova na području cele Vojvodine. Predsjednik fudbalskog kluba Dolina Miroslav Kovačkovi sahranjen je na groblju u rodnoj Padini u subotu 29. augusta u prisustvu porodice i velikog broja građana.